su oni radi slikanja. To je Boško Jugović i onaj što je nosio zastavu, što je ubio Car Milorka, zna. Da su one. I Miloš Obilić. Boško Jugović, Miloš. A ova ide za Ukrajinu, slikaju. Vidiš. A ovo ti je Gračanica ovdje. Evo ovo slika, posle, vidi li se dobro?